Svečanim ručkom pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice Gradiška obilježili su krsnu slavu svetog proroka Iliju. Pored zaposlenih, krsnu slavu su uveličali penzionisani vatrogasci te predstavnici privrednih organizacija i gradske uprave. Starješina profesionalne vatrogasne jedinice Gradiška Goran Stojaković rekao je da je ovo prilika da se sumira urađeno u proteklih godinu dana. Ovdje bi istakao nekoliko stvari koje smo zajedno sa gradskom upravom uspjeli da završimo. To je dalje tehničko opremanje, vezano je s jedne strane za obnavljanje komplet uniformi vatrogasaca, svih pripadnika vatrogasne službe. Završen je postupak nabavke malog navalnog vatrogasnog vozila, čija se isporuka očekuje negdje krajem oktobra mjeseca ove godine. Gradska uprava čini napore da zatvorimo konstrukciju nabavke vozila auto-ljestve i nadam se da ćemo i ove godine to uspjeti da u skladu sa usvojenom strategijom razvoja našeg grada, a isto tako nadam se da ćemo zajedno sa gradskom upravom iznaći mogućnost da dalje nastavimo na sanaciji vatrogasnog doma. Gradiška vatrogasna služba trenutno broji 29 vatrogasaca. U narednom periodu taj broj bi mogao da se poveća zbog izgradnje novog mosta na rijeci Savi, odnosno novog graničnog prelaza, što će predstavljati dodatnu obavezu ovoj službi, istakao je Stojaković.